sezoni ovogodišnje kupu evropskih šampiona najviše golova. 5 puta je Darko Pančev bio strelac za Crvenu zvezdu, sada je dugo nameštao loptu, odlučujući trenutak utakmice. Darko Pančev i Olmeta. Darko Pančev, Crvena zvezda je šampion Evrope! Crvena zvezda je pobednik Kupa evropskih šampiona! Najveći uspeh jugoslovenskog klubskog fudbala! Ovo je najbitniji trenutak njegove karijere. Jedan od najboljih napadača svih vremena sa prostora bivše Jugoslavije, Darko Pančev. Rođen je u Skoplju 7. septembra 1965. godine, a fudbal počinje da trenira u Vardaru.